izdavanje elektronskih zdravstvenih legitimacija, ukidanje parafiskalnog nameta te povećanje plata uposlenicima u oblasti obrazovanja za 9,5% u odnosu na decembar 2021. godine, mjere su koje je vlada Tuzlanskog kantona realizovala u proteklih mjesec dana. Kada je riječ o elektronskim knjižicama, najveće benefite imat će osiguranici, ali je primarni cilj ovog projekta unapređenje cjelokupnog sistema zdravstvene zaštite. Oko 240 računara obezbijeđeno je za domove zdravlja kako bi se adekvatno integrisali u ovaj informacioni sistem. Zaista mi je evo drago da smo u poziciji da građan Tuzlanskog kantona na njihov lični zahtjev imaju priliku da dobiju ove elektronske zdravstvene knjižice i da smo krenuli u informatizaciju tog sistema. U utorak na sjednici vlade smo usvojili program raspodjele sredstava u iznosu od 600.000 konvertibilnih maraka u cilju nabavke računarske opreme za domove zdravlja na području gradova i općina. Poseban akcenat stavljen je na uspješnu saradnju sa privrednicima, što pokazuju izmjene i dopune zakona o šumama, čime su ukinuti parafiskalni nameti, odnosno naknada za opće korisne funkcije šuma. Radi se o naknadi u visini od 0,04% na godišnji prihod koju su plaćala sva pravna lica registrovana za obavljanje djelatnosti i imaju sjedište na teritoriji kantona, kao i dijelovi pravnih lica čije je sjedište van kantona, a obavljaju djelatnost na teritoriji kantona. Drago nam je iz razloga što je ovo višegodišnja inicijativa privrednika sa područja Tuzlanskog kantona da se taj namet ukine i mi smo evo smogli snage, našli mogućnosti da to uradimo i na ovaj način sigurno krenuli putem kreiranja jednog povoljnijeg poslovnog ambijenta. Prema procjenama kantonalne vlade, ukidanjem parafiskalnog nameta privrednicima je rasterećeno poslovanje za oko 3,5 miliona konvertibilnih maraka na godišnjem nivou. U prethodnih nekoliko dana vlada Tuzlanskog kantona potpisala je sporazume sa sindikatima kojim se predviđa povećanje plate uposlenicima u obrazovanju za 9,5% u odnosu na decembar prethodne godine. Pored njih u još nekoliko oblasti doći će do povećanja plate. Ako ne bismo bili u prilici da stvaramo neke diskriminatorne položaje, opredijelili smo se za to da svim onim radnicima u svim oblastima gdje se vlada Tuzlanskog kantona pojavljuje kao poslodavac da povećamo platu, dakle ne samo u obrazovanju, nego i prema policiji, državnoj službi, namještenicima, zaposlenicima u sudskom dijelu vlasti koji se financira iz budžeta Tuzlanskog kantona u institucijama iz oblasti kulture. U narednom periodu bit će realizovano i nekoliko projekata koji se odnose na proces obrazovanja. Radi se o pokretanju izrade projekta izgradnje kampusa Univerziteta u Tuzli, zatim realizaciji programa stipendiranja posebno nadarenih učenika i studenata na području našeg kantona, te podjela besplatnih udžbenika za sve učenike u osnovnim školama. Stipendiranje posebno nadarenih učenika i studenata te podjela besplatnih udžbenika može se očekivati već početkom školske i akademske godine.